Sremska televizija juče je otvorila pitanje isplate državne pomoći poljoprivrednicima koji su pretrpeli štetu u olujnom nevremenu 19. jula ove godine na teritoriji Srema, odnosno u lokalnim samoupravama koje su tada bile najteže pogođene. Od nadležnih u Sremskoj Mitrovici i Rumi dobili smo traženu informaciju, odnosno rečeno nam je da je u toku realizacija i da će paori uskoro dobiti jednokratnu novčanu pomoć. Jedino u Šidu na to pitanje posle telefonskih razgovora i prosleđenog maila nismo dobili odgovor. Međutim, posle emitovanog priloga na našoj televiziji u emisiji Novosti, jutro se na mail Sremske stiglo saopštenje iz kabineta predsjednika opštine Šid. Na naše iznenađenje umjesto odgovora dobijamo savjet da u vezi pitanog pratimo proces isplate državne pomoći u okviru državnog programa pomoći i obnove oštećenih porodičnih stambenih objekata u svojini građana na sajtu Ministarstva za javna ulaganja. Izgleda da se nismo razumeli. Naše pitanje se odnosilo isključivo na isplatu pomoći poljoprivrednicima. Zato ćemo ovoga puta biti još konkretniji da bi se bolje razumeli. Pitamo. Da li je opština Šid u prethodnom periodu od Ministarstva finansija Republike Srbije dobila sredstva za isplatu finansijske pomoći poljoprivrednim proizvođačima za štetu nastalu u nevremenu 19. jula? Kolika sredstva je Ministarstvo financija opredelilo za tu namenu opštini Šid i da li će i kada početi isplata šidskim poljoprivrednicima? Kako je iz kabineta u saopštenju naznačeno da su teme u vezi isplate državne pomoći posle oluje među najvažnijim za naše građane, ako je tako, na odgovor se nadamo neće dugo čekati.